Na spisku policije nalazi se čak 81 objekat koji obezbjeđuju pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova. Obaveznu zaštitu, međutim, u buduće će morati da ima još na stotine objekata u Crnoj Gori, a novi zakon o zaštiti lica i imovine tačno precizira i koji. Finansijske institucije, banke spadaju u kategoriju obavezno štićenih objekata, zatim tu spadaju fabrike za proizvodnju vode, za proizvodnju nafte, električne energije. Dakle, svi oni objekti čijim oštećenjem mogu nastati teže posljedice po život i zdravlje ljudi. Na spisku su se prvi put našle benzinske pumpe i pošte. Manje prodavnice, kladionice i kazina ne spadaju u kategoriju obavezno štićenih objekata, a ako vlasnici sami procijene da im treba zaštita, moraju angažovati službu obezbeđenja. Moći će da angažuju jednu od 55 do sada registrovanih agencija za pružanje zaštite. Zakon prvi put jasno definiše i da agencije moraju MUP dostaviti planove zaštite, a agenciju neće moći da otvori bilo ko. Strogim uslovima precizirano je ko može dobiti licencu. Da mora imati određenu stručnu spremu, da mora da u posljednjoj godini nije prekršajno kažnjavan za prekršaj iz javnog nasilja, remećenja javnog reda i mira, da nije krivično suđivan, da nije krivično gonjen i naravno on mora proći određenu obuku. Obuku je prema podacima MUP-a samo ove godine prošlo više od 100 osoba, pa je tako broj registrovanih za bavljanje poslovima zaštite prešao 1700. Novi zakon zaštitarima daje i veća ovlašćenja. Bitna su dva ovlašćenja, to je ovlašćenje zaštitara da zadrži počinioca krivičnog djela, dakle onoga kojega zatekne u vršenju krivičnog djela da ga zadrži, da pozove upravu policije, i u tom smislu njegova uloga je veoma značajna i također uloga zaštitara jeste da obezbijedi jedno od ovlašćenja, između ostalog jeste i da obezbijedi mjesto događaja. Novi zakon, nova pravila. Privatne firme moći će da obezbijeđuju javna okupljanja i imaće mogućnost da formiraju operativni centar radi efikasnijeg obavljanja posla, ali će njihove kase biti lakše i za 10.000 eura ako se utvrdi da su angažovali radnika bez licence.